Most u takozvanoj Dejanovskoj mali u Trgovištu renoviran je krajem prošle godine, a izvođač radova bilo je preduzeće za puteve Štrabak-Zaječar. Jedna strana keja, to jest obalna utvrda u zoni mosta, oštećena je usled velikih količina padavina u posljednje vreme. Ovaj prelaz preko Timoka građanima znatno skraćuje put do grada, pa su sada zabrinuti za bezbednost prelaženja preko mosta. Lepo je što je most renoviran, međutim napravljen je dosta na brzinu, evo voda je učinila svoje, protiv vode ne može niko da se bori, ali mislim da je u pitanju i kvalitet radova, tako da sve je to trebalo da se ima u vidu. Kako kažu u Direkciji za razvoj, ovo nije jedini prelaz koji je oštećen. Voda je nanela štetu na još nekoliko njih u okolnim mesnim zajednicama. Deo regulacije koji smo radili u zoni mosta i s jedne i sa druge strane, s jedne strane je oštećen. Ono što je dobro jeste da je ona napravljena s razlogom da sačuva most i tu funkciju je uradila. Međutim, ovo nažalost nije jedini most gde imamo oštećenje, imamo na nekoliko mostova u nekoliko seoskih mesnih zajednica probleme, počeo od toga da su praktično jedne strane mosta potpuno oštećena do nivoa da su i otpala, znači imat ćemo sanacije koje su više milionske u narednom periodu. Izvođač radova dao je garantni rok od 5 godina, a sanacije obale i utvrđivanje uzroka štete očekuje se nakon povlačenja vode.